nam došli, poštovani gledalci i dragi postači. Večeras Akšamom nam stiže i Lejletul Bedr, noć bitke na Bedru. Ovo je događaj koji je promijenio historijske tokove. Kako su to malobrojni vjernici, muslimani, borci na Bedru pobjedili na izgled nadmoćnijeg, ali i brojnijeg neprijatelja. Večeras ćemo razgovarati sa našim dragim gostom. Muslimani širom svijeta će večeras dočekati Lejletul Bedr. Ova posebna noć u bosansko-hercegovačkim džematima kroz historiju tradicionalno dočekivana je brojnim prigodnim programima, kako u džematima, tako i u domovima. Ova noć se dočekuje u ibadetu, učenju i prisjećanju na značaj ovog događaja. Lejletul Bedr je noć bitke na Bedru, koja je bila najznačajnija bitka u historiji islama i muslimana, bitka u kojoj je malobrojna grupa porazila mnogobrojnu. Ovaj važan historijski događaj za islam promijenio je historiju čovječanstva, upravo spremnošću muslimana da brane svoju slobodu. Prva i najvažnija bitka u historiji islama je bila 17. Ramazana, druge godine po hidžri, kada se na Bedru, 135 km jugoistočno od Medine, suočilo 317 ashaba, među kojima su bila 82 muhađira, protiv tri puta brojnih mušrika, kojih je bilo oko 1000. Ashabi su bili slabo opremljeni i od jahaćih životinja su na raspolaganju imali samo 2 konja i 70 deva. Iako brojčano slabiji, muslimani su predvođeni Muhammedom alejhisselamom vojno porazili neprijatelje. Tada je poginulo 14 muslimana, a neprijatelja 70. Ostali su zarobljeni. O toj pobjedi se u Kur'anu kaže: koliko je malih grupa pobjedilo velike grupe sa Allahovom dozvolom, a Allah je sa strpljivima. Zato je bitka na Bedru inspiracija muslimanima i potvrda da brojčani odnos snaga nije presudan, već iskrena vjera, i to je znak da je snaga u jedinstvu muslimana. Bedr je sjećanje na pobjedu prije svega nad samim sobom, kako kaže islamski učenjak Sejid Kutb, ali do te pobjede ne može doći dok ne dođe do pobjede ljudske duše i na planu stvarnog života. Kada se duša oslobodi od svojih želja i od svojih strasti i prljavština i svojih mržnji, okova i lanaca, kada požuri u okrilje Allahove milosti i oprosta, postaje oslobođena svih tereta i omči, dolazi do pobjede. Naš gost je Hafiz Sead Babaluk. Dobro nam došli, Hafize. Hvala vam. Kazali smo u najavi da ćemo govoriti o noći koju ćemo večeras svi zajedno dočekati, o noći koja je promijenila historijske tokove. Naravno, spomenut ćemo kako je to tada se sve i odigralo, ali to je noć svakako iz koje možemo mnogo toga naučiti. Apsolutno. Pa evo, večeras ćemo govoriti, dakle, o, budući da je Lejletul Bedr, govorit ćemo o bitci na Bedru, Gazvetu Bedr. Ono prije, dozvolit ćete da napravim samo jedan uvod. Ono što je značajno, bilo koja bitka ili borba da je u pitanju, da bi ona pozitivno se završila, moraju da se ispune određeni, naravno, uslovi. I evo ovdje, u ovom slučaju, jako važno napomenuti ajet gdje Allah dželešanuhu kaže: "Esta'idhu billah, ja ejuhalladhina amenu iza laqitum fi'atan fathbutu vazkurullaha kathira la'allakum tuflihun." O vjernici, kada se s kakvom četom sukobite, smjeli budite i neprestano Allaha spominjite da biste postigli ono što želite. Od Ebu Darda radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: zar nećete da vas obavijestim o vašem najboljem i najčišćem dijelu kod vašeg gospodara, koje vas vodi u najviše deređe, odnosno stepenove, o dijelu koje je za vas bolje od dijeljenja zlata i srebra, o dijelu koje je za vas bolje od sukoba, pazite ovo, sa vašim neprijateljem, u kojem vi siječete njima glave, njihove vratove, a oni sijeku vaše vratove. Oni kažu:
sjetimo se na početku gore kada je Allahu poslanik pitao Ela uhbirukum, zar nećete da vas obavijestim? Onda oni kažu dole, jeli na kraju, naravno svakako Allahu poslaniće. Onda Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem to najbolje djelo, najčešće djelo koje dovodi jeli, u najviše deređe čovjeka i tako dalje, kaže to je zikr, odnosno sjećanje, spominjanje Allaha Đelešanu. Kada govorimo o bici na bedru, ona je svakako važan pokazatelj toga šta zapravo dova, koliko dova može da postigne borci. Dakle, prvi muslimani proveli su noć u oči borbe u dovama, moleći svemogućeg da im pomogne da pobjede neprijatelja, što se u konačnici dogodilo. Tako je, poznato je to da je dova oružje vjernika. Poznato je isto to, evo, da podsjetimo gledatelje naše, da kako je Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem divno rekao inna Allaha hayyun kerimun yastahyi idha rafa'a ar-rajulu yadayhi an yaruddahuma sifran kha'ibatayn. Ovo je tako lijepo rečeno, kaže Allah je zaista vječno živi, on je plemenit, on se stidi da kada čovjek podigne svoje ruke, dakle kada dovi njemu čovjek, da mu ih vrati prazne, odnosno razočarane. A ovdje treba voditi računa o jednoj stvari, a to je da čovjek mora biti ubijeđen u to da će mu Allah Đelešanu primiti tu dovu. Jer je poznato, mi imamo tu odgovore. Mi imamo odgovore u Kur'anu i u Sunnetu. To je tako lijepo rečeno kad kaže Allahu poslanik molite Allaha na takav način da ste ubijeđeni, uvjereni da će vam Allah primiti vašu dovu. I znajte da Allah ne prima dovu od srca koje je nehajno, koje je nemarno. Znači, ovo je jako važna stvar. Mi znamo to inače i u životu. Evo, ja ću ove prilike da podsjetim na to, kaže, jedan pametan čovjek je rekao, you can if you think you can, and you cannot if you think you cannot. Možeš ako misliš da možeš i ne možeš ako misliš da ne možeš. Ili drugačije kazano, ako misliš da možeš ili misliš da ne možeš, vjerovatno si u pravu. Dakle, ovo igra jednu vrlo, vrlo važnu ulogu. Ali ovo isto tako ne smijemo zaboraviti. Imate ljudi koji samo mole kada je njima teško, kada su u problemima i tako dalje. O Allahu, spasi nas, sačuvaj nas od ovog i tako dalje. Ne možemo više izdržati. Ali, kažu jednoj predaji, Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko želi da mu Allah Đelešanuhu u kabuli dovu, da mu primi, da mu odgovori, kad? Inde šedaid wal krb. Kada je teško, kada je u nevoljama, kada je u nedaćama, kada je u velikim problemima, ako hoće da se to tako dogodi, da mu Allah tada odgovori, feli yuksiri dua firraha, neka Allahu čini što je moguće više dovu kada je u bonluku, odnosno kada mu dobro ide. Hafize iz noći Lejletul Bedr, ali svakako iz evo događaja koji su se dogodili nakon toga, možemo da naučimo i da povučemo brojne poruke. Svakako jedna od njih je istrajnost i evo kako čistim namjerama, čistim nijetom zapravo možemo da zaista ostvarimo ono što smo zamislili. Kako bismo evo danas kroz neke najobičnije životne primjere mogli evo da iskoristimo evo poruke iz ovakve i sličnih događaja. Onaj ko se bori, može se dogoditi da izgubi. A onaj ko se ne bori, on je već izgubio. Čitav život, zapravo ovaj dunjaluk, on je borba. Čovjek se mora stalno boriti. Da li sa neprijateljem ili da li sa samim sobom. A to je još onaj veći džihad sa svojim strastima, prohtjevima, niskim željama, težnjama i tako dalje i tako dalje. I nije lahko tu izvojovati pobjedu, jer ona traje tokom čitavog života. Dokle god je čovjek živ, dokle god je na ovome svijetu, ta borba ne prestaje. Hafize, večeras nam stiže, kao što smo kazali, posebna noć, Lejletul Bedr. Hvala vam što ste tom prilikom bili naš gost. Hvala vam što ste i u toku Ramazana. Znamo da postite, došli ste nam iz Kiseljaka. Svakako se nadam da će biti prilike i u budućnosti evo da razgovaramo o ovim, naravno, i sličnim temama. Hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Ako Bog da, hvala vama na pozivu. Salam alejkum. Poštovani gledalci, kao što smo već kazali, večeras nam dakle stiže Mubarek noć Lejletul Bedr. Razgovarali smo sa našim dragim gostom ovoj noći. Naravno, spomenuli smo i događaje koji su se dogodili nakon, koji su svakako imali utjecaja poslije na historiju. Nismo mogli da ne spomenemo i snagu dove. Poštovani gledalci, vi svakako i sutra budite sa nama u istom terminu, a sada ostanite i uz druge dijelove ramazanskog programa Hayat televizije.